Vrhunski kvalitet je osnovni postulat kome se u Hemofarmu teži. Stoga je suština Hemofarmove strategije proizvodnja i plasman kvalitetnih, efikasnih i bezbednih farmaceutskih proizvoda. Obezbeđivanje kvaliteta podrazumeva primjenu savremenih tehnologija i angažovanje kompetentnog kadra. U Hemofarmovim fabrikama sve procedure i procesi sprovode se u saglasnosti sa strogim evropskim zahtjevima GMP-a, dobre proizvođačke prakse. Principi GMP-a utkani su u ciklus nastajanja i trajanja jednog proizvoda, od razvoja, proizvodnje i kontrole do distribucije, skladištenja i čuvanja. Proizvodni kompleks u Vršcu posjeduje GMP certifikate, kao i fabrike u Šapcu, Banja Luci i Podgorici. Novi pogon za proizvodnju liofiliziranih proizvoda po svim parametrima je usaglašen sa zahtjevima evropske i američke FDA regulative. Šireći i inovirajući svoj portfolio, Hemofarm je registrovao 1404 kvalitetna preparata u preko 20 zemalja na 4 kontinenta. Uz primjenu modernih marketinških alata, ambiciozno se takmiči za što bolju tržišnu poziciju i više od polovine produkcije izvozi. Zahvaljujući stalnim ulaganjem u nove pogone i savremene tehnologije i opremu, Hemofarm aktivno odgovara dinamičnim zahtjevima međunarodne farmaceutske regulative i prati svjetske trendove u razvoju ove visoko sofisticirane branše. Trenutno je jedina farmaceutska kuća u ovom dijelu Europe koja proizvodi lekove u tri najsofisticiranija oblika: eferveta, šumećih tableta, miksovajl i liofiliziranih injekcija i peleta. Značajna ulaganja u osavremenjavanje pogona nastavljene su i poslovanjem u okrilju Štada grupe. Hemofarmu je poverena proizvodnja značajnog broja proizvoda grupe Štada, namijenjenih plasmanu u zemlje Europske unije, što je još jedna potvrda savremenog koncepta, vrhunske tehnološke opremljenosti i kadrovske kompetentnosti. Sa neskrivenim ponosom, Hemofarm je krajem 2008. u ambijentu Srpske akademije nauka i umjetnosti objavio da je osvojio najzahtevniji FDA certifikat koji omogućava izvoz u Sjedinjene Američke Države. I to za preparat u najsofisticiranijoj farmaceutskoj formi, dvokomponentnim liobočicama. Posle par mjeseci iz proizvodnog kompleksa u Vršcu krenuli su prve isporuke na put preko Atlantskog okeana. Ovom velikom iskoraku, na koji je ponosa ne samo Hemofarm, već i cijela Štada grupa, ali i srpska privreda i sama struka, prethodio je dug put razvoja liofiliziranih formi lekova. Hemofarm je bio među pionirima u svojoj branši u Europi kada je davne 1977. u proizvodnju uveo liofilizirane oblike. Pogon sterilnih proizvoda je rekonstruisan pre 10 godina. Modernizacijom opreme i uvođenjem dva dodatna liofilizatora, godišnji kapacitet je udvostručen i dostiže cifru od 12,5 miliona liobočica godišnje. Međutim, ovaj veliki investicioni zahvat ne zadovoljava ambicije i strategiju kompanije. Procena da se liofiliziranim formama preparata može napraviti mnogo veći tržišni iskorak ohrabrila je upravo Hemofarma da donese odluku o gradnji nove fabrike pod čijim će krovom odvijati proizvodnja liofiliziranih i ampulnih formi. Za veoma kratko vrijeme objekat od 5500 kvadratnih metara je završen i počelo je instaliranje najsavremenije opreme renoviranih proizvođača, kao što su IMA, Bausch & Ströbel, Edwards, Lurgi, Fedegari, Seidenader, Kam. Afirmativan izbor za svakog investitora u farmaceutskoj industriji. Proizvodna oprema, osim dobrih tehničkih referenci, sadrži kompletan paket validacione dokumentacije. Kod većine procesnih sistema ili uređaja primjenjuje se u radu potpuno automatizovan SCADA program. U pogon, koncipiran prema GMP i FDA standardima, uveden je specifičan liofilizirani oblik, dvokomponentne bočice sa čvrstom fazom i rastvorom za njegovu konstituciju u istoj bočici. U pitanju je specifična tehnologija proizvodnje, koju primjenjuje zaista mali broj farmaceutskih proizvođača u svijetu.
Pre dve godine, pogon za proizvodnju sterilnih proizvoda podvrgnut je još jednoj rekonstrukciji kako bi svi procesi pratili zahteve GMP standarda. Ovim potezom je ostvareno kvalitativno poboljšanje environmentalnih uslova proizvodnje. Ovakav pristup u postizanju vrhunskih rezultata obezbeđen je ugradnjom nove, savremene proizvodne opreme u tehnološki najzahtevnijim fazama procesa, fazi aseptičnog punjenja i liofilizacije. Proces je dodatno osavremenjen uvođenjem novog uređaja za liofilizaciju površine 16 kvadratnih metara. Linija za punjenje sastavljena od mašine za pranje, tunela za sterilizaciju i depirogenizaciju bočica i same mašine za punjenje, kompletno je zanovljena. Najveću novinu predstavlja primjena najnovijeg sistema za fumigaciju vodonik peroksidom poznat u svetskim razmerama. To praktično znači sterilizaciju samog radnog okruženja, opreme i panela čistih soba u sterilnom bloku. Danas se u ova dva pogona paralelno odvijaju slični proizvodni procesi. Konačan proizvod, iako u različitim formama, istovetnog je kvaliteta. Sve kreće od takozvanih čistih soba, proizvodnih prostorija sa odgovarajućim stepenom klase vazduha. Nakon inicijalnog dokaza klase čistoće prostorija, kontinuirano se dokazuje održavanje date klase u toku proizvodnje kroz odgovarajući environmentalni monitoring prostorija. Dve najbitnije karakteristike monitoringa su praćenje mikrobiološke kontaminacije vazduha, opreme, prostorija i personala, kao i praćenje čestične kontaminacije vazduha u sterilnim blokovima. Nakon pripreme rastvora vrši se sterilna filtracija i kolektovanje sterilnog filtrata u prihvatni sud, koji se u pogonu injekcijnih proizvoda nalazi u klasi vazduha C, a koji je sa druge strane čvrstim vezama povezan sa mašinom za punjenje, čime se onemogućava spoljašnja kontaminacija sistema. Tokom procesa punjenja, kao najosjetljivije faze, vrši se kontinualni monitoring nevidljive čestične kontaminacije vazduha, 0,5 i 5 mikrona, čime se dokazuje kontinuirana čistoća environmenta procesa punjenja. Punjenje sterilnog rastvora u bočice vrši se u najčistijoj klasi čistoće vazduha, A, u zoni laminarnog strojenja vazduha. U toku proizvodnje neophodno je više puta izvršiti automatsko testiranje integriteta mikrobioloških hidrofobnih i hidrofilnih filtera, koristeći se takozvanom inline testiranjem, čime se smanjuje mogućnost narušavanja klase vazduha čistih soba unosom nesterilne opreme. Konačni proizvodi ova dva pogona su visoko kvalitetni preparati koji se primenjuju uz pomoć rastvarača iz ampule i dvokomponentne bočice koje u gornjem delu sadrže sam rastvarač. Proizvedeni savremenim tehnološkim postupcima, strogo kontrolisanim procedurama, ovi preparati visoke terapeutske učinkovitosti lako osvajaju svoju tržišnu poziciju i daju pun efekat u terapiji. U pogonu sterilnih proizvoda je započeta proizvodnja i razvoj injekcionih proizvoda u formi ampula. Proces proizvodnje započinje generisanjem naloga u informacionom sistemu SAP na osnovu kog osoblje magacina vrši razmeravanje sirovina koje se u preciznim količinama za svaku šaržu isporučuje na odeljenje. Prevoz sirovina vrši se preko transportnog sistema zaštićenog od spoljašnjih uticaja. Sirovine koje ulaze u sastav proizvoda unose se u sud za pripremu koji je izrađen od narađajućeg čelika. Prema zahtevima regulativa, razmeravanje kao i priprema proizvoda u sudu vrši se u zoni klase vazduha C. Rastvarač za pripremu rastvora jeste voda za injekcije koja se priprema u automatizovanom sistemu za hemijsku preradu i distribuciju i čiji se kvalitet konstantno proverava prema zahtevima Evropske farmakopeje. Pripremljen injekcioni rastvor prelazi na neophodnu fazu u pripremi aseptičnih parenteralnih preparata, odnosno fazu mikrobiološke filtracije preko membranskih filtera. Prazne ampule do mašine za punjenje prolaze kroz liniju pranja i tunela za sterilizaciju i depirogenizaciju. Filtriran rastvor se iz prihvatnih sudova preko mašina za punjenje puni u ampule odgovarajuće zapremine. Sledi faza zatapanja. Zona u kojoj se vrši punjenje rastvora je najviše kvaliteta vazduha za farmaceutsku industriju, a
sam kvalitet vazduha klase A se kontroliše tokom celog procesa. Odmah se vrši kontrola prisustva čestica u rastvoru i kvaliteta zatopljenosti ampula. Svaka ampula prolazi ove preglede, koji se vrše na mašinama izuzetne pouzdanosti i najviših tehnoloških dostignuća u ovoj oblasti. Ampule predstavljaju primarnu ambalažu i zbog direktnog kontakta sa proizvodom moraju ispunjavati visoke farmaceutske standarde kako po pitanju kvaliteta stakla, tako i čestične i mikrobiološke čistoće. U Hemofarmu se koriste OPC, One Point Cut ampule. Sa svoje spoljne strane obeležene su obojenim prstenom koji je svojstven svakom proizvodu, što predstavlja njegovu identifikaciju. Na taj način se onemogućava greška tokom čitavog proizvodnog procesa. Proizvod dalje ide na etiketiranje sa svim relevantnim parametrima. U procesu pakovanja kontroliše se kompletnost svakog pakovanja, a zatvaranje se vrši na način na koji se sprečava otvaranje originalnog pakovanja bez vidnog oštećenja. Proizvod je tokom čitavog toka zaštićen od spoljašnjih faktora i čuva se u definisanim uslovima temperature i vlage koje regulišu potpuno automatizovani klima sistemi sa 24-časovnom kontrolom i beleženjem parametara. Modernizacija proizvodnje ampulnih formi obavljena je u pogonu sterilnih preparata pre 3 godine, nabavkom nove opreme zbog usaglašavanja proizvodnih uslova sa zahtevima važećih regulativa za proizvodnju farmaceutskih preparata i udvostručavanje postojećih proizvodnih kapaciteta sa 200 na 400 ampula u minuti. Time je trenutni proizvodni rezultat od 110 miliona ampula godišnje i portfolio kvalitetnih generičkih preparata najnovije generacije proizvedenih u strogo kontrolisanim uslovima otvorio nove tržišne šanse.